Stanovnici Albanije, Crne Gore, Kosova, Srbije, Sjeverne Makedonije i Bosne i Hercegovine podjednako su izloženi zagađujućim materijama u zraku. Najvećim dijelom one dolaze iz toplana i fabrika koje koriste fosilna goriva, a jedan od značajnih faktora je i zastarjela tehnologija grijanja u domaćinstvima. Ujedinjeni Balkan za čist zrak ističe značaj regionalne saradnje neophodne za transformaciju energetike i sistema zaštite okoliša, koja bi istovremeno unaprijedila privredu i javno zdravlje. Inicijativa za ovu kampanju je krenula iz Beograda. Organizacija koja se zove Evropski fond za Balkan finansira tu medijsku kampanju koja traje otprilike neka 3 mjeseca. I cilj nam je da okupimo što je moguće više organizacija i pojedinaca koji bi se pridružili toj kampanji, koji bi širili informacije koje mi distribuiramo. A te informacije se uglavnom tiču zagađenja zraka, velikih zagađivača, malih zagađivača, zagađenje saobraćaja, zatim veze aerozagađenja i pandemije COVID-a, zato što svi raspoloživi dokumenti, izvještaj i informacije ukazuju na to da ljudi umiru od posljedica zagađenog zraka. Državni budžeti većine zemalja Zapadnog Balkana ne pokrivaju ogromne troškove za liječenje bolesti nastalih kao posljedica zagađenosti zraka, ali i dalje finansijski podržavaju projekte u sektoru uglja koji generiše zagađenje. Jedan je od argumenata kampanje kojom se pozivaju nadležne institucije da traže od zagađivača strogo poštivanje zakonskih propisa. Ako prestanemo govoriti da je zagađen zrak, mi nećemo taj problem riješiti. Nije kriv onaj koji govori o tome, kriv je valjda onaj koji zagađuje zrak. E to je ono što mi očekujemo od ove kampanje, da svi slobodno imaju pravo da kažu želim čist zrak, imam pravo na čist zrak, želim, imam pravo da znam kome zagađuje i imam pravo da tražim od institucija da tog zagađivača sankcioniše, da ga natjera da ugradi filtere ili da na drugi način smanji emisije u zrak. A da bismo to mogli uraditi, mi moramo imati informacije ko je to zagađivač, koliko ko učestvuje u zagađenju, da li je to saobraćaj, je li to industrija, jesu li to kućna ložišta. Mi moramo znati koja su nam rješenja na raspolaganju. Kampanjom Ujedinjeni Balkan za čist zrak organizacije civilnog društva traže od donosilaca odluka da politiku preorijentišu na hitne mjere za suzbijanje zagađenosti zraka u skladu s obavezama iz Zelene agende za Zapadni Balkan, koje su isti donosioci odluka potpisali u Sofiji u novembru prošle godine. Samo zajedničkom solidarnošću motiv je kampanje može se u tome uspjeti.